Mi smo bili i na treningu pionirske selekcije fudbalskog kluba Borac iz Banja Luke, pa ćete u nastavku saznati kako se oni pripremaju za naredna takmičenja. Odmora nema. Mlađe kategorije fudbalskog kluba Borac svakodnevno treniraju. Neki od njih godinama su u klubu. Cilj je ističu pokazati se u što boljem svjetlu i obući neki od evropskih dresova. Treniram 10 godina i odlučio sam se zato što se dosta u mojoj porodici bavilo sportom. Dosta ljudi. Da li si ti zadovoljan, na kojem mjestu igraš? Na špicu, napadača. Evo, trenutno se takmičite u Premier ligi BiH. Kakve su utakmice pred vama? Dosta teške. Dosta su jake utakmice i dosta jakih igrača ima. Da li si ti spreman na sve te izazove koji te očekuju i gdje želiš jednog dana da igraš? Gdje vidiš sebe? Naravno da sam spreman i pa vidim se u Ajaxu, ako Bog da. Da li imaš uzor? Koji ti je omiljeni igrač? Pa Lionel Messi. Ja fudbal treniram u Borcu 6 godina. Borac sam došao nekako familijarno. Svi smo ovdje igrali. I da li si zadovoljan? Apsolutno. Koji ti igraš, koji si igrač? Ja sam ofanzivni veznik. Da li imaš uzor i ko ti je uzor? Imam, uzor mi je Steven Gerrard iz Liverpoola. A u kojem klubu bi volio da igraš jednog dana? Pa u Borcu i u Liverpoolu. Crveno-plavi se takmiče u elitnoj grupi Premier lige BiH. To je prvih 6 ekipa iz prva 22 kola. Međusobno igramo, znači cilj je samo da pokažemo ono što znamo. Oni su selekcija u 15, znači bez ikakvog opterećenja na rezultat, samo da pokažu ono što znaju, ono što treniramo, da pokažu na terenu sve to i to je to. Nastavljate treninge, kakva je ekipa, da li je spremna? Ekipa je spremna naravno uvijek za sve izazove, nastavljamo sve redovno. Zbog epidemiološke situacije i pandemije, treninzi se izvode u grupama od 15 do 20 omladinaca. Raspoređeni su i u slačionicama kako bi imali što manje kontakta, kažu u pionirskoj selekciji fudbalskog kluba Borac. Najbolji! Borac, Borac!